الحمد لله الوحده والصلاة والسلام على نبي بعده. قال الله تبارك وتعالى في قرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأسيلا وداعي إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة وبشر وأنذر وعبد الله حتى أتاه اليقين. صلى الله عليك الله يا علم الهدى. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zahvala pripada gospodaru svih svjetova, salavat i selam pripadaju Božijem poslaniku alejhimu selam, njegovoj časnoj i užoj porodici, ashabima i svima vama koji slijedite uputu Islama do sudnjega dana. Allahumma amin. Hvala ljudska pripada svakom od vas koji ste odvojili par minuta da večeras u ovoj mubarek večeri veličamo Allaha tebareke wa ta'ala, poštujemo Rasula alejhi salatu wasalam, svjedočimo istinu i molimo njega uzvišenog da istinom Kur'ana Kerima i praksom Rasula alejhi salatu wasalam nama i vama olakša i pokaže pravi put. Draga braćo, uvažene džematlije, poštovana omladino, cijenjene sestre, večeras smo opet zajedno radi Allaha tebareke wa ta'ala u ovom mubarek mjesecu, za koji mjesec je Allah tebareke wa ta'ala nagovijestio u Kur'anu Kerim, spominjući ga najljepšim mjesecom. Mjesec u kojem je Allah tebareke wa ta'ala objavio Kur'an Kerim Božijem poslaniku alejhimu selam, učinio da bereket Kur'ana Kerima bude dostojanstvo Rasula alejhi salatu wasalam, pa i nama danas kao ummetu Muhammeda alejhi salatu wasalam. Želim da podijelim par savjeta sa vama ovdje večeras, za koje savjete molim gospodara svih svjetova da ako Bog da budu korist za nas, a nikako protiv nas. Jedna vrlina mjeseca Ramazana jeste da čovjek prizna samom sebi da zaista zna da griješi, da zaista zna da se kaje za taj grijeh i da u istinu traži od Allaha tebareke wa ta'ala da taj grijeh koji je uradio, čini ga, ima stida kod Allaha tebareke wa ta'ala. Zato Allah dželle šanuhu wa dželle dželaluhu poziva nas i vas u Kur'an Kerim, objašnjava i Božji poslanik alejhi salatu wasalam u hadisima da su najbolji među vama, najbolji oni ljudi u mjesecu Ramazanu koji se kaju kod Allaha tebareke wa ta'ala za svoje postupke, one koji su negativnog karaktera i za situacije s kojim situacijama zaista čovjek tuži ili drugim riječima vara sebe na dunjaluku. Abdullah ibn Mubarak rahimehullah ta'ala alejhi kaže: jedan čovjek koji griješi na dunjaluku, a posebno u mjesecu Ramazanu, i ne mari za tome, on, kaže, samo vara samog sebe. Mi ne volimo na dunjaluku kad nas neko prevari, kad nas neko slaže i tako dalje, bude nam teško, boli nas to, pa se jadamo u sebi zbog čega ta i ta osoba je nas neulubila, prevarila, slagala i tako dalje. A da li se ikada pitamo kada varamo sami sebe nekim grijesima? Znamo da je grije, ali i dalje ga tjeramo onako da živimo sa njime i za njega i ustrajemo neulubila u njemu. Zato kaže poslanik alejhi salatu wasalam: čuvajte se u mjesecu Ramazanu znanih grijeha za koje oprosta nema. Ovdje mora da pazimo i tekako, draga braćo, da budemo od onih ljudi koji se čuvaju grijeha koje znamo, ali ih radimo namjerno. Zato što su takvi grijesi urezani. Zato kaže poslanik alejhi salatu wasalam: puno je stvari na dunjaluku koje stvari ostavljaju belege, ostavljaju uspomene, a najgora stvar jeste kada ostavi ožiljak grije koji ga znaš, a i dalje ga radiš. Mjesec Ramazan je prilika da mi naučimo da se kanimo toga, da se spasimo od toga. I zato kaže poslanik alejhi salatu wasalam: neka bude proklet onaj čovjek koji doživi mjesec Ramazan, a ne uspije da se u njemu očisti od grijeha. Ne uspije da u njemu u mjesecu Ramazanu poduči sebe, ojača sebe, ohrabri sebe. I nakon toga kaže: inneni minel muslimin, gospodaru, ja sam musliman, ja sam vjernik.
To rade samo oni ljudi koji imaju straha poštovanja prema Allahu tebareke wa ta'ala. I takvi ljudi poste radi Allaha dželle šanuhu wa dželle dželaluhu i nadaju se njegovoj uzvišenog nagrade. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji bilježi Imam Buhari: ako želite da vam Allah očisti vaše tijelo, očisti vašu dušu, smiri vaše stanje na dunjaluku, budite od onih ljudi koji saburaju na dunjaluku. Darabatu dunja. Najviše da budete strpljivi od udaraca dunjaluka. Prvi udarac na dunjaluku jeste porodica, draga braćo. Zato što živimo sa njom na dunjaluku, živimo sa takvom porodicom i molimo Allaha tebareke wa ta'ala da u toj porodici preselimo u imanu, ihsanu i jakinu ako Bog da. To je prvi udarac sa kojim mi treba da se nosimo. Treba da se ponesemo, živimo i nakon toga kažemo Allahu tebareke wa ta'ala u istinu mi smo zadovoljni time. Čime? Onim koji Allah tebareke wa ta'ala dao da mi na dunjaluku sebe spasi. Nakon toga jeste da shvatimo šta je prednost na dunjaluku. Čime trebamo prednačiti na dunjaluku? Jesu propisi Allaha dželle šanuhu wa dželle dželaluhu. Namaz, post i ostali imanski i islamski šarti. Zbog čega? Zato što Allah dželle šanuhu wa dželle dželaluhu sa ovim osobinama imanskih i islamskih šartova nas i vas gaji, čuva na dunjaluku. Allah dželle šanuhu wa dželle dželaluhu kaže u Kur'anu Kerim: وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. I Allah dželle wa ala naredi melecima da se poređaju u safove. Da stoje u safove. Zbog čega Allah tebareke wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu govori i naređuje melecima da stanu u safove? Punazina mufesira Kur'ana Kerima govore da je ovaj kuranski ajet i ova čast meleka jeste od strane Allaha tebareke wa ta'ala za onog čovjeka koji veliča Allaha tebareke wa ta'ala namazom. Veliča dovom i poštivanjem svoje porodice. Za takvog insana imate ovu čast koju Allah tebareke wa ta'ala naredi u suru Safa, u suru Safovi. Mi svaki dan, 5 puta dnevno se safimo ovdje u ovoj našoj ljepotici, klanjamo, ibadetimo i molimo Allaha tebareke wa ta'ala za oprost i za uputu i za spas. Ali safovi Allaha tebareke wa ta'ala i safovi meleka su velika razlika od ovih naših dunjalučkih. Ali Allah dao da ih nazove safen, riječima ili riječju safe kao na dunjaluku što imamo safove, da shvatimo da kada smo poređani, stojimo uspravno, znamo da taj saf dijelimo sa bratom muslimanom, sa svojim rođenim bratom po krvi i mlijeku i ostalim insanima za koje treba da dovimo u mjesecu Ramazanu. I jedina stvar koja je dozvoljena da čovjek radi čovjeku iza leđa jeste da dovi za njega. Mi puno stvari radimo na uzubilja iza leđa što je opasno. I to nam kida naš iman na uzubilja. Dvojimo se od Allaha tebareke wa ta'ala. A jednu stvar nam je Allah tebareke wa ta'ala dozvolio i pitanje je koliko se mi družimo sa njom. A to je da dovimo jedan drugom iza leđa. Da ti ne znaš da ja dovim za tebe i obratno. To je hukm, to je mudrost. To je ljepota, to je blagostanje, to je ihlas, to je iskrenost. Kojom iskrenošću Allah krasi vaše dostojanstvo, vaše tijelo, vašu porodicu i našu porodicu. I Allah dželle šanuhu wa dželle dželaluhu nakon toga te podučava, kao što je spomenuto u Kur'anu Kerim: zadijel imanu ala rabbihim yatawakkal. Allah će nakon ovih propisa i prakse vama ojačati vaše vjerovanje, wa ala rabbihim yatawakkalun, i podučit će vas i vaše najmilije kako da se oslonite na Allaha tebareke wa ta'ala. Mi danas i taj problem imamo. Hoćemo i želimo da se oslonimo na Allaha dželle šanuhu wa dželle dželaluhu, ali nekako bez obaveza, nekako ko mora preko posrednika i tako dalje. Zato Allah tebareke wa ta'ala je podučio Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam da je mjesec Ramazan najbolji filter, najbolja majka, najbolja pouka da shvate muslimani da treba da naprave transformaciju od muslimana u vjernika čovjeka. Zato što vjernik čovjek shvati da je Allah tebareke wa ta'ala na dunjaluku zajedno sa njim
I Allah je tebareke ve ta'ala onaj kojem se treba doći. I nema posrednika. A musliman, neuzubillah, koji je labilan, nema sifata, nema osobine imana islama, on želi posrednika, neuzubillah, i uvijek kod njega ima neka lažna opravdavanja, kojim opravdavanjima, neuzubillah, samo hrani i siti šeitana la'natullahi alejhi. I zato kaže poslanik sallallahu ta'ala alejhi wa sallam, ne može niko biti od vas ispravnog vjerovanja ili ispravan vjernik sve do onog trenutka dok ne misli svome bratu muslimanu ono što misli za sebe. Pa makar to bilo i zlo. Jel možeš sam sebi misliti zlo? Ne možeš. Istinski ne možeš. Zato to dobro koje misliš, misli bratu muslimanu, pa nakon toga sebi. Wallahu al-mu'minin. Kaže, tako mi Allahu, u čijim rukama su naše duše. Tvoje tijelo, tvoje vjerovanje, tvoja pozicija na dunjaluku jeste vjernička. I budeš vjernik. A do tog trenutka čovjek zna da bude dahtel fi dunja, onaj koji se gubi na dunjaluku. Sebe ne ispunjava, već se gubi. Nema ispravnu orijentaciju, nema ispravnog stanja na dunjaluku. I za takvog čovjeka Allah rekao u Kur'anu Kerim, el insanul muhlis, čovjek koji je prazan, u kojeg uvijek ima promahe, uvijek ima nečega, samo nema Allaha tebareke ve ta'ala i dostojanstva imana i islama. Zato molim gospodara svih svjetova da vas i nas obilato nagradi, da nas uputi na pravi put ako Bog da. Da ovaj mjesec Ramazan bude nasib naše upute, našeg spasa, da ibadete koje radimo sa svojom porodicom. Zato što Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu se raduje ibadetu u kojem ibadetu budeš ti kao babo, ja i svaki od nas, a pored tebe bude svoj eulad, svoja porodica, pa se inša Allah na sudnjem danu prikaže ovaj dan mjeseca Ramazana i Allah tebareke ve ta'ala ti kaže dakhala fi dženne, bujrum uđi u džennetu, bez polaganja računa. Zbog čega? A radi bereketa tvojeg ibadeta, ustrajnosti u svojoj porodici i iskrenosti prema onim za koje si dužan, i ja i ti, svaki od nas. Molim njega uzvišenog da nas inša Allah ovako sastavi u džennetu ako Bog da, u kuću mira. Molim gospodara svih svjetova da post koji inša Allah činimo i radimo u mjesecu Ramazanu bude svjedok na sudnjem danu za nas, a nikako protiv nas. Ibada Allah, kulu qavli hada, wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Walhamdulillahi rabbil alamin.